Poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Na teritoriji grada Novog Pazara je dan žalosti. Odluku je donelo gradsko veće zbog tragične pogibije devojčice koja je juče nastradala u teškoj saobraćajnoj nesreći u naselju Mur. Dženaza namaz klanjan je sa ikindije u selu Draževiće. Stradala devojčica bila učenica škole za dizajn tekstila i kože u Novom Pazaru. Ova obrazovna ustanova danas ne radi. Rezultati međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, koje je realizovano od 5. do 11. decembra, pokazuju prekršaje u više od 2200 slučajeva. Zbog toga su 474 lica zadržana u prostorijama MUP-a. Neprimerena brzina vožnje dovela je i do nesreća sa smrtnim ishodom. U posljednjih par dana su se desile saobraćajne nezgode koje su izazvale pažnju, pre svega obaranje pešaka na obeleženim pešačkim prelazima u Beogradu, u bulevaru Kralja Aleksandra i u Novom Pazaru juče. Ove saobraćajne nezgode upravo govore da vozači ne poštuju propise da prilagode brzinu kretanja u zonama pešačkih prelaza. To znači da prilikom brzine od 50 km na čas, zaustavni put je 25. To znači da od uočavanja pešaka do reakcije prođe skoro 20 i nešto metara, što sigurno odlazi u problem. Tako da u narednom periodu treba voditi računa o obavezama vozača prema pešacima, ali moramo podsjetiti da su i pešaci u obavezi da pre nego što stupe na kolovoz, da se uvere da tu radnju mogu da urade bezbedno. Nemojte da nose slušalice u ušima i da razgovaraju mobilnim telefonima. Na severu Kosova noć je protekla mirno, na barikadama su i dalje grupe ljudi. Sever Kosmeta blokiran je i od strane kosovske policije, a preko administrativnih prelaza Brnjak i Jarinje ne može se ni peške, prenosi RTS. Škole od juče ne rade. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će vlada u četvrtak uputiti međunarodnoj mirovnoj misiji na Kosovu zvaničan zahtev za povratak do 1000 srbijanskih policajaca i vojnika na Kosovo u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244. Šefovi diplomatija članica Evropske unije pozvali su obe strane da se uzdrže svakog nasilja ili provokativnih akcija, a predstavnik Unije Miroslav Lajčak sutra bi trebalo da doputuje u Beograd i u Prištinu s dopunjenim mirovnim planom, izjavio je visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj. Prioriteti Srbije u omladinskoj politici su izrada strategije za mlade i zakona o mladima, rad na uspostavljanju omladinskih centara i uključivanje omladinskih udruženja u sve aktivnosti koje se odnose na mlade, izjavio ministar turizma i omladine Husein Memić u razgovoru sa ambasadorkom Nemačke Anke Konrad. Teme razgovora bile su unapređenje bilateralnih odnosa između dve zemlje, posebno u oblastima turizma i omladinske politike. Konrad je naglasila da će Nemačka nastaviti da podržava rad regionalne kancelarije za saradnju mladih, koja je važna za područje celog Zapadnog Balkana i kroz proširivanje aktivnosti ove institucije izvan regiona. Državne mature će biti, o tome nema dileme, jer je to projekat od nacionalnog interesa. Istakao je tokom posete Državnom univerzitetu u Novom Pazaru ministar prosvete Branko Ružić. Ocenio je da je srednjoškolski sistem spreman za uvođenje mature, a da akademska zajednica treba da gradi i razvija poverenje u obrazovni sistem na nivou srednjeg obrazovanja. Državna matura podrazumeva završne ispite na kraju srednjoškolskog obrazovanja u vidu opšte mature koju polažu učenici gimnazija, umetničke za učenike srednjih umetničkih škola, stručne mature za učenike srednjih stručnih škola i završnog ispita za đake tih škola na trogodišnjim profilima.
Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prisustvovao je otvaranju izdvojenog odeljenja osnovne škole Halifa bin Zaid Al Nahjan u selu Bagri. Potpuno je rekonstruisano uz podršku grada i resornog ministarstva. Tim povodom školu je posjetio i pomoćnik ministra prosvete Milutin Đurović. On je u svom govoru istakao da deca u ovoj seoskoj školi sada imaju uslove za rad kakve imaju učenici najsavremenijih škola u Srbiji. Inače, škola ove godine proslavlja 101. godišnjicu rada, a rekonstrukcija izdvojenog odeljenja ima suštinski, ali i simboličan značaj. Rešili u celosti i evo mogli ste i sami da se uverite da su sada to uslovi koji su ravni uslovima koje imaju deca u velikim gradovima u Srbiji, u Beogradu, u Novom Sadu ili bilo gde drugde. Možemo biti zadovoljni iz brzinom izvođenja radova i kvaliteta radova i sad deca stvarno imaju izvanredne uslove za obavljanje nastave i što je i cilj lokalne samouprave bio s ovim projektom da podjednake uslove imaju kako deca koje pohađaju nastavu u gradskom području, tako i seoskom. Koja je škola postojala čitav jedan vek, mi danas obilježavamo dva značajna momenta. Prvi je da slavimo 101. rođendan ove škole i na taj njen 101. rođendan smo kompletno renovirali školu iznutra. Uradili smo armirane betonske podove, uradili smo hidro, termoizolaciju, košuljicu i stavili epoksil podove. Televizija Sarajevo proglašena je sinoć na svečanoj ceremoniji izbora evropskih najmenadžera i najkompanija u Sarajevu za najbolju televiziju u regionu jugoistočne i srednje Evrope. Direktorka ove medijske kuće, Duška Jurišić, dobitnica je specijalnog priznanja i proglašena za najmenadžera u oblasti medija u izboru najuspešnijih menadžera i kompanija jugoistočne i srednje Evrope u 2022. godini. Televizija Sarajevo, dugogodišnji je partner radiotelevizije Novi Pazar, zajedno realizujemo brojne sadržaje. A evo šta je u telefonskom razgovoru sa urednicom Vesti Lejlom Lipom Gicić o priznanju i saradnji sa našom medijskom kućom izjavila direktorka televizije Sarajevo Duška Jurišić. Ja mislim da svima nama na televiziji Sarajevo znači veliko priznanje, pogotovo imajući u vidu da je televizija Sarajevo tokom pandemije sve vrijeme u uživo programu, direktnom programu bila uz gledaoce i gledateljke, kada su ljudi bili zaista iznimno uplašeni od pošasti koja je zatekla sve u svijetu. Ono što razlikuje televiziju Sarajevo od drugih medija u Bosni i Hercegovini u tom periodu bila je činjenica da je televizija Sarajevo davala nadu, zračak optimizma da svakom zlu ima kraj, pa i tom zlu zvanom pandemija došao kraj. Mi smo zapravo na početku i Lejla, kolegica sa kojom sada razgovaram, dugo je radila za ove medije koji je voljela beskrajno i zna da je televizija Sarajevo u prošlosti imala uspone i padove. Ova uprava zatekla je u trenutku kada je bio pad. Tako da ovo je samo prvi korak na putu kada bi kantonalna televizija Sarajevo trebalo da bude prepoznatljiv medij ne samo glavnog grada Bosne i Hercegovine, nego svih stanovnika naše domovine. Dugogodišnja je saradnja između televizije Sarajevo, regionalne televizije Novi Pazar. U kom smjeru će se dalje kretati ta saradnja? Osim razmjene programa, naravno razmjene naših specijalnih programa, našeg prisustva, kada god su prigodni praznici, ja se nadam da ćemo nastaviti da sarađujemo, ali ne na bazi razmjene vakcina, dobrih jela i tome slično, nego da ćemo osim informativnih sadržaja biti u prilici da podijelimo neke zabavne sadržaje. Jako je važno spajati slične kulture,
jako je važno spajati ljude koji imaju toliko porodičnih, prijateljskih i drugih veza. I zato je nama saradnja sa televizijom Novi Pazar od iznimno velikog značaja. Ja bih još jedan put htjela da iskoristim priliku da sa svim kolegama na televiziji Novi Pazar, svim Novopazarcima koji su nam beskrajno pomogli, gospodinu Rasimu Ljajiću i nekolicini njegovih saradnika zahvalim na pomoći koju su pružili televiziji Sarajevo, jer ću podsjetiti, zahvaljujući njima, mi smo bili među prvim organizirano vakcinisanim građanima Bosne i Hercegovine. To je bilo vrijeme kada vakcina protiv COVID-19 nije bila u Bosni i Hercegovini. Novopazarci su nama pružili i ponudili divno, toplo, divnu toplu dobrodošlicu. Republički hidrometeorološki zavod saopštio je da će na Limu kod Prijepolja u narednih 12 sati vodostaj biti u manjem porastu i stagnaciji. Vodostaj kod Prijepolja kretaće se iznad granice redovne odbrane od poplava. U Sandžaku sutra oblačno vrijeme bez padavina, jutarnja temperatura 2, najviša dnevna do 5 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa slabom kišom posle podne, jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 4 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.